Izvršni direktor kompanije Tu Montenegro Predrag Todorović kaže kako je cilj da se napravi nova, moderna aviokompanija koja će biti zasnovana na tražišnjim principima. Kako bismo imali modernu, samodrživu kompaniju u narednih deset godina u Crnoj Gori. Imati aviokompaniju, nacionalnu aviokompaniju je potreba. Želimo da građani Crne Gore imaju povezanost sa svijetom, sa Evropom i sa svijetom našom aviokompanijom, ali također ta kompanija predstavlja oslonac privrednog razvoja Crne Gore, prije svega, prije svega turizma. Cilj je, kaže Todorović, da kompanija počne sa radom prije ljeta. Tu Montenegro u svojoj floti ima dva Embrajera koji su otkupljeni od Montenegro Airlinesa, a u planu je nabavka i trećeg. Todorović nije mogo da precizira koliko će radnika biti zaposlena, ali ističe da će glavni kriterijum biti kompetentnost, te da će prioritet imati radnici Montenegro Airlinesa. Mi imamo dva aerodroma, dvije naše baze su Tivat i Podgorica, oba, oba aerodroma su jako specifična, pogotovo Tivat po lošem vremenu. Mi ćemo imati avione Montenegro Ranisa, pa da li mislite da i gdje na svijetu postoje bolji piloti koji, su, koji, koji mogu da lete te avione po tim ekstremnim vremenskim uslovima u Tivat? To je jedan kvalitet aviokompanije koji je nevjerovatan. Izvršni direktor nove nacionalne aviokompanije kaže kako nije zabrinut za gubitak slotova, jer su, kako kaže, aerodromi raspoloženi za saradnju. Ističe kako tek treba se napravi plan letjenja, ali je već sada izvjesno da će Beograd biti na listi. Naravno da ćemo se tim početi, ima još nekoliko destinacija ovaj, koje, su, koje su od velikog interesa. Cijene trenutne karata su dosta visoke, tako da naravno da će početkom operacija Tumontenegra te cijene se spustiti na onaj tržišni nivo na koji smo svi navikli. Novinare je zanimao i kojke će biti naknade članovima odbora. Što se tiče naknada za članove odbora direktora, mi smo već na prvom e, sastanku koji je bio e, već prve nedelje po osnivanju, e, neformalno dogovorili spontano dogovorili da se radi bez naknada. E sad, to treba provjeriti da li je to rešenje moguće sa aspekta propisa za e, sprečavanje od korupcije, tako da ćemo se obratiti agenciji nadležnoj za sprečavanje korupcije i ako dobijemo pozitivno mišljenje da je moguće, mi ćemo raditi bez naknada, a ako e, daju negativno mišljenje, onda ćemo primati naknade, a iste će biti proslijeđene nekome kome to bude potrebnije. Na taj način, kako kaže Tripković, žele da pokažu solidarnost sa zaposlenima u Montenegro Airlinesu koji su ostali bez posla, ali i društvenu odgovornost. Tripković je, komentarišući navode opozicije da nije bilo zakonskog osnova da se kupe dva aviona, kazao da je sve urađeno u skladu sa zakonom. Ivana Vučinić, Prva televizija.